Milan Dedinac rođen je 27. septembra 1902. godine u Kragujevcu u građanskoj porodici. Otac mu je bio oficir iz okoline Kragujevca, a majka poreklom iz Sent Andreje. 1904. godine porodica Dedinac prelazi u Beograd. Milan Dedinac uči osnovnu školu u ulici Kralja Milutina na Istočnom Vračaru. Od trećeg razreda pohađa je zajedno sa Markom Ristićem. Pohađa treću mušku gimnaziju u Njegoševoj ulici. 1916. godine Milan Dedinac se iz Bitolja u Makedoniji, u kome je proveo Prvi svetski rat, evakuiše u Francusku gde nastavlja školovanje. Od 1916. do 1918. bio je gimnazijalac u Vilfransu i Kanu. 1919. godine vraća se u zemlju i nastavlja školovanje. 1921. na Beogradskom univerzitetu upisuje francuski jezik i književnost, uporednu književnost sa teorijom književnosti i jugoslovensku književnost. Objavljuje prvu pesmu Moć prostora u Zagrebačkoj kritici u broju u kome se predstavlja grupa beogradskih modernista Alfa. 1922. Milan Dedinac sa Markom Ristićem i Dušanom Timotijevićem pokriće časopis Puteve i sarađuje u Hipnosu Rada Drajinca. 1924. učestvuje u osnivanju časopisa Svedočanstva. 1925. putuje u Pariz gde upoznaje francuske nadrealiste Bretona, Elijara, Aragona. 1926. objavljuje antipoemu Javna ptica. Od 1927. do 1929. završava studije. Radi u politici kao kolumnista, najpre će pisati pozorišnu kritiku i biti dopisnik iz Pariza, a kasnije će postati i umetnik. Dedinac u politici sa manjim prekidima radi od 1924. do početka rata. Od 1930. do 1939. aktivno učestvuje u nadrealističkom pokretu, objavljuje tekstove u nadrealističkim publikacijama, u Almanahu Nemoguće i časopisu Nadrealizam danas i ovde. Iako od 30. godina ne piše poeziju, Dedinac je veoma aktivan u javnom životu. Piše likovnu i pozorišnu kritiku, drži predavanja o književnosti i zbog jednog od njih 1935. godine biva uhapšen. 1937. posle desetogodišnjeg ćutanja objavljuje poemu Jedan čovjek na prozoru. Od 1941. do 1944. Dedinac učestvuje u Drugom svetskom ratu. Početkom rata je bio mobilisan, kasnije ga specijalna policija hapsi u Beogradu gde je bio na lečenju i odvodi u nemački logor. 1944. obnavlja politiku i uređuje naredne 4 godine. 1947. objavljuje zbirku pesama nastalih u logoru Pesme iz dnevnika zarobljenika broj 60211. 1948. sa Jovanom Popovićem Milan Dedinac pokreće časopis književne novine. 1949. postaje umetnički rukovodilac Jugoslovenskog dramskog pozorišta, čiji će upravnik postati 1959. Na mesto upravnika ostaće sve do 1963. godine. 1950. objavljuje pozorišne hronike. Od 1953. do 1955. radi kao savjetnik za kulturu pri Jugoslovenskoj ambasadi u Parizu. 1957. godine u politici Milan Dedinac objavljuje seriju članaka o pozorištu. Objavio je knjigu Od nemila do nedraga, za koju dobija oktobarsku nagradu. 1958. u politici objavljuje tekst o romanu Rastka Petrovića Dan šesti. Od 1959. godine postaje upravnik Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Jugoslovenskim dramskim pozorištem rukovodi nepunu deceniju. 1963. dobija 7. julsku nagradu za priređivanje knjige poezije Branka Radičevića. 1964. dobija Zmajevu nagradu. 1965. objavio je poziv na putovanje sa predgovorom Marka Ristića, koji mu je najprisniji drug od ranog detinjstva do kraja života. Posvećuje mu završne stranice svoje poezije Malo vode na dlanu. Poslednje pojavljivanje Milana Dedinca u javnosti bilo je 1966. godine na izložbi Mila Milunovića, koji ilustrovao bakropisima njegovu zbirku Pesme zarobljenika. Umire iste godine u Opatiji
i biva sahranjen u Beogradu na sam dan rođenja. Ove godine navršava se tačno 50 godina od njegove smrti.